Sala Mira Banjac u bioskopu Abazije na Paliću počinje sa redovnim repertoarom u subotu. Program za sve zainteresovane dostupan je na sajtu abazija.rs. Dobrodošli u novu salu bioskopa Abazije. Mala sala bioskopa Abazija, koja nosi ime naše velike glumice Mire Banjac, počinje sa radom u subotu 13. januara. Prema rečima Miroslava Mogorovića, direktora kompanije Art & Popcorn, koja već 10 godina upravlja bioskopom Abazija, opremanje sale najsavremenijom opremom je završeno zahvaljujući sopstvenim i sredstvima Filmskog centra Srbije i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Što se tiče opreme, najsavremenija sala sigurno na severu Bačke, jer ima najsavremeniji laserski DCP projektor, više od 12 satelita zvučnih, znači savršeni Dolby ugođaj, tako da će subotička publika imati priliku da uživa sada već u kulturnom centru Abazija, ne u bioskopu, pošto ćemo od subote nadalje u redovnom repertoaru prikazivati filmove koji su na bioskopskom repertoaru Srbije. U planu je unapređenje saradnje sa Mađarskim filmskim centrom kako bi se na redovnom repertoaru našli i mađarski igrani filmovi. Konstantno se radi na kvalitetu sadržaja. Mi već dugo godina radimo na tome da od bioskopa Abazija napravimo nešto što sad već postaje definitivno kulturni centar. U tome imamo svesrdnu podršku i Ministarstva kulture koje podržava razne festivale koje ovde održavamo, našeg partnera tradicionalnog otvorenog univerziteta u Subotici sa kojim realizujemo festival evropskog filma Palić i računamo na podršku pokrajinske vlade za ovaj projekat, jer do godine sala bioskopa Abazije, odnosno kulturnog centra, proslavlja 100 godina, što je u stvari jedan jubilej koji je značajan ne samo po broju, nego i po činjenici da to najstarija bioskopska sala na prostoru bivše Jugoslavije i planiramo da povodom stogodišnjice rada napravimo seriju manifestacija koja će definitivno poboljšati kulturni život grada Subotice. Tokom prve nedelje prikazivanja filmova u sali Mira Banjac, svi posetioci dobit će i besplatne kokice uz projekciju.